Nakon informacije o ukidanju Ministarstva za izbjeglice i raseljena lica Republike Srpske, koju je mandatar za sastav nove vlade iznio kao konačnu, predstavnici ove grupacije stanovništva su odmah došli u vladu Srpske. Predstavnici Udruženja za izbjeglice i raseljena lica u Republici Srpskoj su nakon konsultacija sa Radovanom Viškovićem poručili da se nastavljaju svi dosadašnji projekti ovog ministarstva, ali kroz ovlašćenja sekretarijata. Rješavanje pitanja izbjeglica i raseljena lica neće biti ništa manje rađeno, da će to preći u sekretarijat i da će sekretarijat raditi iste one poslove koje je radilo ministarstvo. Znači, suština ostaje ista samo zbog toga što je ograničen broj ministarstava na 16. Oni su morali jedno ministarstvo da gruba je riječ, da ukinu. Mi smo nastojali, između ostaloga, da potenciramo da taj sekretarijat koji bude zamijenio Ministarstvo za izbjeglice i raseljena lica Republike Srpske, naročitu pažnju treba da obrati u narednom periodu zaštiti srpske imovine u Federaciji Bosna i Hercegovina. To je projekat koji je u toku i mi želimo i životno smo zainteresovani da se on i nastavi i dalje. Poslednjih 8 godina Ministarstvom za izbjeglice i raseljena lica, koje je formirano 1995. godine, rukovodio je Davor Čordaš. Predstavnici Udruženja izbjeglih lica su tražili da sada na čelu novog sekretarijata bude Srbin. Mi smo tražili da tu malo više da bude na čelu tog sekretarijata Srbin, zato što od 2003. godine na svim nivoima ministarstava u Bosni i Hercegovini, Federaciji, Republike Srpskoj nije bio Srbin. Mislim, to može da neko da kaže da nije bitno, ali mi smatramo da ako se provodio ključ za vrijeme komunizma, zašto ne bi i danas to radili. 2000 raseljenih i izbjeglih lica iz kolektivnog smještaja je na listi za prioritetno i potpuno rešavanje stambenog pitanja, dok je 2000 i dalje u alternativnom smještaju.